Na nedavno održanom Seed Star takmičenju u Novom Sadu mogle su se vidjeti zanimljive i inovativne poslovne ideje. To su projekti koji privlače investitore i koji mogu doneti brojna radna mesta. Jedan od njih je platforma Uradi za radi, putem koje se nalazi honorarni posao. Uradi za radi je platforma koja omogućava ljudima da prosto pronađu odgovarajuću pomoć u kući, znači onima kojima je potrebna pomoć i ljudima koji prosto žele neko fleksibilno vrijeme da rade, da zarade onda kada je to njima potrebno. Tako da najčešće to su uglavnom studenti, nezaposleni, samohrane majke, nama najviše ovi rade na samoj platformi. Nama je cilj na platformi da ih povežemo, da nekako imaju uspješnu saradnju i da jedne i druge strane imaju bolji i kvalitetniji život. Cilj nam je da klijenti imaju više slobodnog vremena i da mogu da delegiraju sve one poslove u kući koje imaju. U Republičkom ministarstvu za inovacije i tehnološki razvoj navode da ulažu napore da se startup zajednica razvije, da se poveća broj onih ljudi koji imaju hrabrost da izađu sa idejom. Ideja je da povećamo broj onih koji imaju hrabrosti da izađu sa svojom idejom i da tako na početku osmisle, nakon toga zaposle druge ljude, a mi se iskreno nadamo u nekoj skorijoj budućnosti i dođu do toga da dobijemo prvog srpskog unikorna, kompaniju koja je vredna preko milijardu dolara. Ovde u okruženju rađaju se novi kampusi, kampusi kompanija koje se razvijaju, koje će zapošljavati naše inženjere, naše stručnjake i pokazati da je naše obrazovanje na dobrom nivou i na dobrom putu. Grad Novi Sad je u saradnji sa vladom Srbije pomogao razvoj inovativnog preduzetništva sa 122 miliona dinara. Za žensko preduzetništvo je izdvojeno više od 1,6 miliona evra.